U večerašnjoj Bujici razotkrivamo detalje iz afere Centar banka. Gosti Bujice su Goran Marić, saborski zastupnik HDZ-a i ekonomski strateg HNS-a Dragan Kovačević. Ako se to dogodilo da je 350 milijuna, koliko sad se špekulira da je HBOR, onda je odgovornost uprave na čelu sa gospodinom Kovačevićem, nadzornog odbora. Svi u sustavu imaju odgovornost toga. Tu nema uopće dalje nikakve dileme ako mi želimo biti neko uređeno normalno društvo. Znači prozivate i ministra Linića. Ma ja prozivam samog sebe, dakle da sam tako nešto napravio. Da sam 350 milijuna kuna bacio u bunar, kako se ne prozivao. Ja bi sam bi dao ostavku. Osobno ću kao zastupnik HDZ-a u Saboru predložiti zbog složenosti situacije, zbog teškoće, zbog i opsežnosti i štete da HDZ predloži formiranje istražnog povjerenstva za ispitivanje svih okolnosti i činjenica koje su nastale u svezi Centar banke. Predstavljamo vam Bujicu Velimira Bujanca, provokativniju i uzbudljiviju nego ikada do sada.